Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 5. oktobar. U sudaru kamiona i putničkog vozila jutros na Novosadskom putu poginuo je muškarac, dok su dve osobe zadobile lakše povrede, rečeno je Tanjugu u hitnoj pomoći. Nesreća se dogodila u 5.52 na Novosadskom putu kod skretanja za Banovce u smeru ka Novom Sadu. U noći između petka i subote, 4. i 5. oktobra, nepoznati vandali su na pešačko-biciklističkoj stazi između Stare i Nove Pazove pobacali u kanal 29 betonskih kanti za smeće. Odmah ujutru radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća su kante vratili na svoja mesta. Predsjednici Srbije i Jermenije Aleksandar Vučić i Armen Sarkisijan položili su danas u Zemunu vence na jermenski Hačkar krst kamen, simbol srpsko-jermenskog prijateljstva. Krst kamen je i simbol zahvalnosti jermenskog naroda sedmorici pripadnika ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane poginulim 1988. godine dok su prevozili humanitarnu pomoć u zemljotresom nastradalu Jermeniju. Predsjednik Jermenije koji se nalazi u poseti Srbiji položio je danas uz vojne počasti i venac na spomenik neznanom junaku na Avali. Na Kosovu i Metohiji noćas u ponoć počela je izborna tišina pred sutrašnje vanredne parlamentarne izbore. Na izborima za 10 garantovanih poslaničkih mesta za Srbe u kosovskom parlamentu borit će se 4 liste sa srpskim kandidatima, a pravo glasa u 10 srpskih opština ima 117.808 birača. Struja u Srbiji neće poskupeti do kraja godine, iako će predstavnici Međunarodnog monetarnog fonda i tokom ove posete, kao i prethodne, tražiti korekciju od srpskih zvaničnika, barem za iznos inflacije, odnosno 2%, saznaje Blic. To praktično znači da srpska vlast neće prihvatiti preporuku ove međunarodne organizacije za korekciju cena kilovata naviše, jer računica vlade pokazuje da za tim nema potrebe sve do nove godine. Udruženje građana Volim Banovce organizuje humanitarnu akciju za decu ometenu u razvoju koja su smeštena u domu Kolevka u Subotici. Da su građani Staropazovačke opštine uvek spremni da pomognu, svedoči humanitarna akcija Udruženja građana Volim Banovce za decu ometenu u razvoju, koja su smeštena u domu Kolevka u Subotici. U tom domu se nalazi 162 dece, među kojima 6 iz opštine Stara Pazova. Akciji su se pridružili Crveni krst Stara Pazova, Udruženje građana Ruzmarin iz Golubinaca, Udruženje pazovačkih žena iz Stare Pazove i veliki broj pojedinaca, što se moglo videti u subotu na centru u naselju Banovci Dunav. Donala sam garderobu za dečicu, pošto imam dva dečaka i njima su premale te stvarčice i donala sam garderobu da deca iz doma budu srećni. Odazivam se humanitarnim akcijama, pošto sam i sama pokrenula akciju za svoju operaciju, a i bez svega toga odazivam se svim humanitarnim organizacijama gde mogu da učestvujem. Za sada smo baš prikupili dosta stvari, najviše garderobe, velik broj obuće isto, nešto malo hemije, ima i ljudi koji su insistirali da to bude novac, tako da za prvi dan mi smo prezadovoljni. Humanitarna akcija se organizuje povodom Dečije nedelje, tako da se u ovom periodu planira i odlazak i poseta domu u Subotici. Moramo da vidimo za neki prevoz, kako ćemo organizovati neki kombi, pa možda je to ovo da bude i neki poziv, ako je neko ima neki veći kombi, pick up, pa eto, da učestvuje na taj način u akciji da prebaci to do Subotice, tamo do doma. Mnogo bi nam značilo. U Staroj Pazovi pomoć se prikuplja u prostorijama društva Heroj Janko Čmelik u vremenu od 10 do 13 časova do 7. oktobra, a može se odneti i u prostorije Crvenog krsta ili Udruženja Ruzmarin u Golubincima. U Novoj Pazovi u organizaciji mesne zajednice održan je humanitarni koncert za trenera Zorana Gligorića Gligu, na kome su nastupili članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost i Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava, kao i umetničko udruženje Nova Pazova.
Gliga odlazi na lečenje u Kinu zahvaljujući sugrađanima koji su i ovoga puta pokazali humanost i prikupili neophodna sredstva za lečenje poznatog novopazovačkog trenera. Gliga je jedan veliki čovjek, veliki radnik, mnogo je dao sebe Novoj Pazovi i sportu novopazovačkom i ne samo sportu, uvijek je bio brat za saradnju u bilo kojoj sferi. Poznati novopazovački trener, dugogodišnji radnik u sportu, eto i sad prvi put imamo priliku da folkloraši igraju za sportiste, da igraju za njihovog trenera. Nadamo se da će ova naša akcija da urodi plodom i da će se sve završiti na najbolji način. Ovu humanitarnu akciju u okviru koje je organizovan koncert narodnih igara i pesama i prodajna izložba slika organizovala je mesna zajednica Nova Pazova u saradnji sa Novopazovačkim kulturno-umetničkim društvom Mladost i Omladinskim kulturno-umetničkim društvom Sveti Sava, zatim društvom guslara Branko Radičević i umetničkim udruženjem iz ovog naselja. On je prosto poznat u svetu fudbala, fudbaleri su u njegovom matičnom klubu Radnički su organizovali turnir za mlađe kategorije gdje su i oni skupili određenu svotu novca, tako da idemo u dobrom pravcu i nadam se da će se izleći, da se vrati nama zdravo ovdje i da nastavi da radi sa desom kao što je radio do sada. 54-godišnji Zoran Gligorić iz Nove Pazove boluje od primarne lateralne skleroze. Polovinom mjeseca trebalo bi da otputuje u Kinu na medicinski tretman koji će ga koštati 16.500 evra. S obzirom da je novac za lečenje prikupljen, Gligu čeka najveća borba u životu. Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem iz Stare Pazove organizovalo je danas na rasadniku Brest trofej Fruška Gora tradicionalno takmičenje u kuvanju gulaša. Na manifestaciji je učestvovalo 11 ekipa iz cele Srbije kao i predstavnici Pokrajinskog saveza. Cilj okupljanja je druženje i izlazak osoba sa invaliditetom iz kuće u prirodu kako bi živjeli što kvalitetnije. Pomoć u organizaciji pružili su donatori i opština Stara Pazova. Prvi teniser sveta Novak Đoković pobjedom nad Belgijancem Davidom Goffanom od 6-3 i 6-4 plasirao se u finale turnira u Tokiju. Srpski as je na debiju u glavnom gradu Japana stigao do same završnice novom ubedljivom partijom za tačno sat vremena uz pobrejk u oba seta. Za trofej borit će se sa Johnom Millmanom iz Australije koji je ranije pobedio Amerikanca Relija Opelku sa 6-3 i 7-6. Turnir u Tokiju iz serije 500 igra se za nagradni fond od 1.800.000 dolara. Stara Pazova će u nedjelju biti domaćin 10. Balkanskog kupa u fitnessu, plesu i bodybuildingu pod nazivom Balkan Fit Kids i Balkan Open. Takmičenje će se održati u pozorišnoj sali i to po prvi put, a počet će fitnessom za decu. Fit Kids disciplina, nakon čega slijedi seniorski deo fitnessa za žene kao i bodybuilding za muškarce. Balkan Fit Kids i Balkan Open počet će u 8 časova u nedjelju, a organizatori ovog takmičenja su Balkanska federacija za fitness i Banovci Gym, a ulaz za sve posetioce je besplatan. U nedjelju umereno do pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, vetar slab i umeren severozapadni, na istoku Srbije povremeno jak. Jutarnja temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 12 do 17 stepeni. U ponedjeljak umereno oblačno i u većem delu suvo, a slaba kiša se očekuje još ponegde na jugoistoku zemlje. Jutarnja temperatura od 3 do 7, a dnevna od 13 do 17 stepeni. Vi ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.